Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala ahmaduhu, nasta'inuhu, nasta'firuhu, nasta'hdihi, wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina, man yahdihi Allahu ta'ala fahu al-muhtad. ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله صفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Mi smo nešto u našem zadnjem predavanju kratko spomenuli o vrijednostima Mesdžid al-Aqsa. Spomenuli smo da je to prva kibla muslimana i da zbog toga ima posebnu vrijednost u srcu svakog vjernika. I spomenuli smo da je to druga džamija koja je izgrađena na zemlji nakon svetog hrama u Mekki i da je među njima 40 godina kako došlo od Isu Ebu Zera, Buhari, Muslima i drugi. I spomenuli smo da je namaz posebno vrijedan u toj džamiji. To je jedna od tri džamije gdje namaz posebno vrijedi. I kazali smo da vrijedi tu namaz kao 500 namaza u drugoj džamiji po nekim rivajetima. I spomenuli smo da je preferirano mišljenje u vezi s ovim pitanjem da vrijedi namaz u toj džamiji 250 namaza kao u drugim. Znači za četvrt namaza u odnosu na poslaniku sa osam džamija, kako došlo u hadisima, koji su ispravniji od ovih koji govore od 500 namaza, iako su oni poznati kod ljudi. Ispomnili smo da Dejjal neće ući u Bejtul Makdis, kako je došlo u hadisu kod imama Muslima, za razliku, oprostite, kako je došlo kod imama Ahmeda u Musnedu, za razliku od Buhari i kod Muslima koji nisu spomenuli, nego Meku i Medinu. Jeste. Od odlika Bejtul Maktisa jeste što se nalazi u blagoslovljenoj zemlji. Uzvišeni Allah azzawajal kaže Subhanalladhi asra bi abdihi lejlen min al mesjidi al harami ila al mesjidi al aqsa alladhi barakna haule. Alladhi barakna haule. Neka je slavljen onaj koji je prenio roba svoga iz časnog u daleki mesdžid u jednom dijelu noći. I mi smo učinili ono što je oko njega blagoslovljeni. Pa je mesdžid al-Aqsa blagoslovljen. I ono što je oko njega blagoslovljeno je. A to je, znači, zemlja Šama. I da nema druge odlike Bejtul Maktis, osim ovo što smo spomenuli, bilo bi dovoljno. Bilo bi dovoljno. Znači da je samo blagoslovljena, da je blagoslovljena, znači, zemlja. I Mesdžid al-Aqsa je isto tako mjesto odakle je poslanik sallallahu alejhi ve selleme krenuo na Mi'rađ. Pa odabir da bude prenešen iz Mekke u Bejtul Makdis ukazuje, znači, da ovo mjesto ima posebno, znači, ima posebnu ulogu u dini islamu. Musa alejhisselam od njegovog lijepog odnosa prema blagoslovljenoj zemlji, kako je došlo kod Buhari u Sahihu, jeste to došlo od Ebu Hurajre da je poslao uzvišeni Allah. Ebu Hurajre poslao je uzvišeni Allah za ođel Musa, ali i selam, meleka smrti. Pa ga je Musa, ali i selam, udario i izbio mu jedno oko. Pa je nakon toga vratio se melek smrti gospodara za ođel. Kaže, poslao si me robu koji ne želi, koji ne želi smrt. Naravno, ovaj hadis je
predmet nejasnoće kod ljudi i mnogi su ga svojim razumima odbacili. Iako je hadis kod Buhari i kod Muslima. Kažu kako može doći melek smrti poslaniku i da ga poslanik udari, da mu oko izbije. Nema nikakve logike. Pa su odbacili hadis koga je ummet prihvatio i ne znam ikada i koga od hadijskih stručnjaka da ga odbacio. Pa se opet pitanje vratio onako kako je Ibn Hadžar. Kaže, men tekelleme fi ghayri tahassusihi ata bi ajaib. Ko bude pričao o onome što nije njegova struka, takav dođe sa čudesima. Ko ne priča o onome što njegova struka, od njega možeš čuti svega, ima da se smiješ i cijepaš se smije. Zato što govori o nečemu što ne zna. Došao je melek smrti u obliku čovjeka. Ne zna ga Musa, da je sva. I kaže, Musa, trebaš umreti. Tebi dođe nepoznat i kaže, ti ćeš sada umreti. Mujo, sada ćeš umreti. Nepoznat čovjek, došao u tvoju kuću, ušao i kaže, sada ćeš umreti. Šta bi ti njemu rekao? Nije ga poznat. Nakon kada se drugi put vratio i kada je Musa saznao šta je, kaže, pa dobro, šta nakon toga? Kaže, pa opet smrt. Kaže, recimo, neka stavi ruku svoju na kožu, vola. I koliko god dlaka pokrije, toliko godina živi. Kaže, dobro, šta nakon toga, gospodar? Kaže, smrt. Kaže, onda sad, pa drugi put nije protivio se. Jer zna o čemu se radi. Upoznat. Kaže, ali gospodaru moj, kaže, približi me blagoslovenoj zemlji, kaže, da umrem u njoj. Kaže, poslanik sa osvrame, rekao sahabima nakon toga, kaže, Ebu Hurere, rekao poslanik sa osvrame, da sam, kaže, na tom mjestu pokazao, evo, kaže, njegov kabur, kaže, pod jednim, kaže, putem, pod jednom pješčanom humkom, pod jednim nanosom, je njegov kabur. Pokazao bi kabur poslanik, da je bio gdje? U blagoslovnoj zemlji, znači, pokazao bi kabur Musa, ali sam. Jer ne postoji na zemlji, ne zna se za kabur ni jednog poslanika, mimo našeg poslanika Muhameda, sallallahu alaihi wa sallame, da se garantuje, da se kaže ovdje je kabur jednog od poslanika. Tvrdi se i za Šuajba, alaihi sallam, i tvrdi se i za druge, za Ibrahim, alaihi sallam, zna se da je oblast u kojoj se nalazi, kako kaže šejhul Islam, da zna oblast, ali tačno, znači precizno u kojoj se nalazi, kabur ne zna niko, osim kabur poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. Pa je Musa, alaihi sallam, tražio da ga poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, približi, da ga njegov gospodar nazvođan približi, šta? Blagoslovljenoj da ga približi blagoslovenoj zemlji. Kaže, imam Nevovi u komentaru ovoga hadisa, kaže, tražio da ga je približi zbog vrijednosti te zemlje, u njoj su bilo najviše poslanika. Najviše poslanika je došlo taj predio, Džezira, ne znam, Šam i slično tome. To su bili poslanici, nisu izlazili van tog kruga. A kaže da ga približi toj zemlji zbog njene vrijednosti. I od vrijednosti a Bejtul Makdisa jeste to što nas je obavijestio poslanik sa osreme da će biti Bejtul Makdis oslobođen. Došlo kod Buhari u Sahihu, Taufa ibn Malika, kaže, za vrijeme pohoda na Tebu, otišao sam, kaže, da je vjesnik u sallallahu alaihi wa sallame, pa sam ga našao u jednom kožnom šatu. Pa mi je rekao, kaže, upamti šest stvari pred sudnji dan. Jel ovaj panjiv? Jednom je poslanik klanjao akšam, pa je učio suru. Odabrali danas da praktikuju taj sunnet. Znači, od učenjaka je učenje na akšamu je kraće. Ali ima rivajet, znači, vjerodostojno da je poslanik učio na... Kaže, Ibn Mulekin jedne sa prijatelja je sakupio ljude, kaže, pa sam učio im na akšamu,
sura Al-Ahqaf. Kaže da ne umrem, a da nisam praktikovao taj sunnet. Tako. Šta smo kazali? Da je Auf ibn Malik, je Allah ono došao kod poslanika, svala sveme, i zate koga? Pa mu je rekao poslanik, upamti, kaže, šest predznaka sudnjeg dana. Kažu, to su moja smrt i to je oslobođenje Bejtul Maktisa. Oslobođenje Bejtul Maktisa. I kaže, pomor koji će vas zadesiti poput ovčije kuge. I bit će, kaže, raširen i metak na dunjalku toliko da će čovjeku biti uručeno 100 dinara i on ljut. 100 zlatnika. Znači, koliko je to? 1000 dirhema. To je velika vrijednost. To čovjeku daš, doneseš mu i on ljut. Što nije više od toga? I kaže, bit će neredi od kojih neće ostati jedna arapska kuća, a da neće biti zade, znači da i neće zadesiti neredi. I kaže, primire između vas i Bizantijaca koje će biti, pa će ga oni prekršiti, kaže, pa ćete krenuti sa 80 zastava, po svakom zastavom će biti 12.000 ljudi. Pa je spomenuo Rasulullah s.a.v. u hadisu kod Buharije, spomenuo je šta? Oslobođenje Kudsa, oslobođenje Bejtul Maktisa. I to je od predznaka poslanstva definitivno. Isto tako, od vrijednosti namaza u Mesdžidu Al-Aqsa jeste to što je došlo kod imama Ibn Mađe u njegovom sunanu. Da je poslanik, ali sam rekao, kada je Sulejman Al-Islam završio sa gradnjom džamije, dobio je. I rekao je, gospodaru moj, kaže, molim te da mi olakšaš da donosim presude kojima si ti zadovoljan. Svaku presudu koju donesem, da ti budeš zadovoljan. Tako. Od Daude o Sulejmane i Djahku mani fil harz. Iz nefešat fije ganemu il qavmi okuna li hukmim šahidin, fa fahem naha Sulejman. Pa mu uzvišen je Allah to dao. Čak je presudio razboritije i preciznije, bolje kazati, od svoga oca Davuda alejhiselam. I kaže, molim te da mi daš vlast koju neće imati niko nakon mene. I kaže, treće, molim te, gospodaru, da niko ne uđe u ovu džamiju i klanja u ovoj džamiji, a kaže da ne bude očišćen od grijeha kao na dan kada je majka. Koju džamiju? Mesdžidu Al-Aqsa. Kaže poslanik, sam nakon ovoga hadisa, nakon riječi Sulejmana alejhiselam, kaže, Allah mu je dao dvije prve stvari definitivno, to da je šta? Pogađao uvijek istinu u hukmu i sudu, i drugo, da je imao vlast koju nije imao niko nakon njega. Pa čak poslanik, sam zbog te njegove vlasti, nije vezao šetana u Medini, koga je bio uhvatio i stegnuo ga za vrat i osjetio čak hladnoću njegovog jezika na svojoj ruci. Davio ga. Tako došlo kod Ahmeda Mustafa. Sve dostaje mlance prenosilaca. I kaže, a očekujem da će mu Allah, kaže da mu je dao i ovo treće. A šta je treće? Da niko ne uđe u džamiju, ne klanje u njoj, a da ne bude oslobođen, da ne bude očišćen od grijeha kao na dan kada je šta majka rodila. Pa je to od vrijednosti ove naše džamije. Džamije u Bejtul Maktisu. Isto tako došlo kod imama Ibn Mađe u Sunenu, sve u osnovim lancem, da je to mjesto gdje će ljudi biti proživljeni, bit će na tom, kad tom mjestu, znači usmjeravani, znači kada bude mahšar. I jer većina poslanika kažu da je bila iz tog dijela. I onda se
s tog mjesta raširile, znači njihovi vjerozakonici raširile, znači po zemlji. Dalje, ova zemlja je zemlja blagoslovljena koju je Allah odredio vjernicima, propisao je vjernicima. Musa alejhis salam je rekao svome narodu, ja kao mi tako abdal mukaddesete leti ketaba Allahu lekom. وَلَا تَرْتَدُّ عَلَىٰ اَدْبَارِكُمْ فَتَنْقَلِبُ خَاسِرِينَ. O, kaže narode moj, uđite u blagoslovljenu zemlju koju vam je Allah obećao. A še da uđete. A nemojte se, kaže, izmicati pa da se vratite kao gubitnici. Pa je to blagoslovljena žena, zemlja koja je propisana, znači, koja je propisana vjernicima. Isto tako, od vrijednosti ove zemlje jeste što je Ibrahim a.s. učinio hidžu u ovu zemlju. On je Lutan ila l'ordi leti barakna fiha lil alemin. I mi smo ga izbavili u zemlju koju smo učinili blagoslovljenom svijetom. Pa je blagoslov u toj zemlji, u zemlji znači u zemlji Šama. I tu će biti završetak, tu će biti kraj, konačnica jednom velikom iskušenju na Dunjavu. A to je Ja'đuđ i Ma'đuđ. On će doći tu, pa će se sakriti tako na u goru. Sa vjernicima uzvišeni Allah će mu kazati, ja sam poslao moje robove, ne možete boriti protiv njih. To nije vaše. Allah će uništiti. Pa će poslati na njih crve koji će uništiti. Tako došlo kod muslima u Sahiju. I došlo je da će tu biti još veće iskušenje od Ja'đuđa i Ma'đuđa. A to je Deđđal. Najveće iskušenje. Pa će mu doći Isa alejhis salam. Pa će ga ubiti kod vrata Lut. Kada ga vidi, počet će se topiti. Od straha. Topi se. Ali ga neće Allahu poslanik ostaviti, nego da pokaže pred ljudima da on nije božanstvo kao što je tvrdio, pa će ga ubiti. I to će se biti u blagoslovnoj zemlji. Kako je došlo, znači, kod muslima u Sahihu? U tini od zejtu. Kažu neki učenjaci da je ovo mjesto, u tini od zejtu, da je to mjesto a gdje se najviše nalaze masline i smokve. A to je šta? To je blagoslovena zemlja. Blagoslovena zemlja. Ima čak rivaje da će biti pobjedonosna skupina, da će biti u Bejtul Maknisu i oko Bejtul Maknisa. Neko je poslanik poslanik da će biti jedna skupina koja će biti na istini, koja neće smetati, neće nauditi oni koji budu im se suprotstavljali. Kažu, gdje su oni, Allah poslanič kaže, u Bejtul Maktisu i oko Bejtul Maktisa. Međutim, taj rivajet, on je kod imama Ahmeda u Muslima, on nije vjerodostojan. Jer kod Buhari, kod Muslima, ne spominje se Bejtul Maktis, nego kaže, bit će jedna skupina, bit će na istini, stalno, do sudnjeg dana, a se ne spominje Bejtul Maktis. Imaju rivajeti koji ukazuju na ovo, da li bi se mogli pojačiti kranje, upitno. Uglavnom, to je došlo, kao što je došlo, došlo u stvari kod Buhari, kod muslima došla, tefsir toga je došao od Muaza ibn Džebela da je rekao, kaže, to je u Šamu. Oni su u Šamu. I došlo je da ko uđe u obrede iz džamije, da će mu biti oprošteni grijesi ili da će ući u džennet. Taj hadis je dajiv. Taj hadis je dajiv. Kao što ima dajiv hadis kod imama Ahmeda da je Zule Sabija upitao poslanika sa osaname, kaže Allah poslanice, kaže šta nam savjetuješ, kaže kada nastupe fitneti, kada nastupe nered. Kaže, savjetujem, kaže da idete u Bejtul Maktis. Kaže da posjećujete džamiju i da imate, kaže, potomstvo koje će odlaziti i koje će se vraćati s te džamije. Koji će odlaziti, koji će se vraćati iz te džane. Pa koliko god pokušavali din dušmani da uzmu
Mesdžidu Laksa, ili da mu skrnave njegovu svetost koju ima u srcima vjernika, iako to nije sveta džamija. Često čujemo da je to treća sveta džamija, tako se kaže. To nije sveta džamija. Mi imamo dva harema. Medinski i Mekanski. Nema nikakvog dokaza da je to harem. Međutim, ima posebno mjesto, znači, u srcima vjernika, prije, znači, što je bila njihova prva kibla, pa ne mogu to odvojiti srca vjernika. A kada je srce čovjeka vezano za nešto, bit će vezano definitivno njegovo tijelo. Mi smo... Gdje smo stavili na njih predavanja? Kod imama Mujahida. Imama Mujahida. Dobro. Wallahi al-mashriq wal-maghrib. Fa inma tawallu fa thumma wajhu Allah. Ostalo nam je još nešto da progovorimo samo kratko vezano za ovaj ajet, a to su riječi Mujahida ibn Džebra, poznatog tabiina. Kada bismo kazali najučeniji tabiina, ne bismo pogriješili. Mujahid i Sa'id ibn Musayyib, to su dvije zvijezde među tabiinima. Nema njima sličnjima. Ne znam da ima treći koji bi mogao doći na njihov rang, da bude sa njima. On je rekao za ovaj ajet, فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهُ, pa tamo je Allahovo lice. On je rekao, فَثَمَّ قِبْلَةُ اللَّهُ تَسْتَقْبِلُونَهَا, tamo vam je Allahova kibla, okrećete se prema njom. Tako je protefsirio šta? Ovaj ajet. Ovaj tefsir, mi smo kazali, kad smo preveli, kazali smo tamo je Allahovo lice, pa smo kazali da ćemo o tome šta govoriti kasnije. To je to kasnije na što smo ciljali. Imam Mujahid je ovdje protefsirio jedan od Allahovih atributa metaforički. Je li tako? Rekao je Allahovo lice da je to šta? Strana. Kibla prema kojoj se okreće. Šejh Islam ibn Tejmije jedne prilike imao jednu raspravu sa Džehmijem. Pa im je rekao, kaže, daću vam, kaže, 3 godine da tražite po knjigama koje je to metaforički od selefa, od prve 3 generacije, da je protumačio neko od Allahovih svojstava, njegovih atributa, metaforički. Kaže, pa su otišli, pa su prevrtali knjige. Nema, kaže, knjige da su je ostavili, nisu, kaže, prevrnili. Tražeći dokaze. Kaže, pa su mi došli, kažu, imamo. Imamo, kaže, dokaze da je to selef radio, da je to put bio selef. Jer imate na tako put selefa, imate put halefa. Prvi i potonji generacija. Prve generacije su to tefsirali onako kako jesu. To je pripisivalo ono što je sebi uzvišeni Allah pripisao, bez uloženja u kakvoću. Dok su potonje generacije, mnogi učenjaci potonje generacije, to metaforički tumače. Pa su kazali, imamo mi dokaz. Kaže, pa mi je odmah, kaže, na um pao, kaže, ovaj rivaj. Kaže, da slučajno, kaže, nije vezano za Mujahida i za kiblu. Kaže, jeste. Baš to što, to je vezano. Tako je spominio drugom tomu Soma Radola Džehmije. Na 461. i 462. strani spominio tu priču. Kaže, da nije to, kaže, jeste. Pa kaže, niste pogodili. Niste u pravu. Kako nismo u pravu? Fesemme očhullah, tamo je Allahovo lice, Mujahid rekao kiblu. Kako nije metaforički? Kaže, niste razumijeli. Ovdje je vajč od riječi vajč, a to je strana. Znači, opće se misli šta na atribut. Nego se misli na šta, tamo je Allahova strana, kibla prema kojoj se možete okrenuti. Pa opće nije to, jer arapski jezik to podržava u potpunosti. Pa opće nije ciljan atribut. Kaže, to nije, to je, kaže, poznato, to je spomenuo, kaže, imam el-Bejhekli u svome dijelu, el-Esma'u osifat, bileži to lancima prenosilaca od imama Šafije i prije njegov od Mujahida ibn Džebra, i kaže, oni su to, ali kaže, ovaj, to uopće nije, to nije tumačenje.
To nije bilo Allahov atribut, pa ga oni metaforički tumače, nego opće se ne radi o čemu? U atributu, u startu. Pa nema, kaže, tumačenja. Nema metaforičkog tumačenja, pa niste, kaže, niste u pravu. Tako da, jer definitivno oni koji su ovako protefsirili od Selefa ovaj ajet, oni kažu da će čovjek na sudnjem danu gledati u lice svoga gospodara. Za razliku oni koji metaforičke tumače, oni kažu neće to desiti. Gledati u lice, u džuhu jeume izen nadire ila robbiha nadire, kaže, to se misli da će gledati u nagradu Allahu koji će, neće gledati u gospodara zaođe. To je, znači, to razilaženje između Selefa i Halefa poznato kroz generacije, a nema sumnje da je mesel i put u razumijevanju Allahovih atributa, kada je riječ o Selefu, on je tu definitivno ispravniji, jači i ne može ništa biti ispravniji od onoga čime je došao, znači, naš Selef, naše prve generacije. Tako da, ko bi preveo ovo, kada bi bio prevod ovoga negdje, pa tamo je Allahova strana, to bi bilo shodno značenju riječi watch od vičhe i ne bi, znači, u tome bilo problema u takvom prevodu. Ne bi, znači, to bilo problematično. Dobro. Mi smo zadnji put spomenuli isto da je poslanik sa klanjao šta? Na filu na jahalec. Pa su mi posle predavanja došla, su neka braća, kaže, je li to tako i za fars? Nije to, mi smo govorili na file. Znači, na putu se samo na fila može klanjati sjedeći. Ne može fars. Kad je vrijeme podne, staneš, parkiraš na parkiralište, iziđeš, i obaviš namaz, znači, kako ga treba obaviti stojeći. A ne možeš sjediti. To je zabranjeno. Jer je stojanje rukn. To je došla olakšica kada su u pitanju dobrovi namaz. A ne može, znači, fars, poslanik, nikada nije na putu klanjao fars, znači, sjedeći na jahalci, nego mora, znači, stojeći da se obavi namaz. Meni kaže jedan inženjer, ja klanjam, nas, kaže, ima 20 inženjera da veliki stol. Negdje, oni se crtaju tamo, kompitori šta već radi. Neka se to crta, sve se to radi, tako, program. I kaže, ja klanjam očima. On očima klanja i niko ne primijeti od njih 20 da on klanja. On očima sklanja na vas. Očima je na ruku, očima je na sečiti, očima je na kijam. Sve, znači, očima. Allah, to nije namaz koji je uzvišen Allah, koji je propisao svoj nogu. Pa je dozvoljeno obaviti namaz sjedeći samo ako je čovjek, znači, na putu i to na filu. A govorili smo po pitanju na file u mjestu šta? Boravka. I to smo spomenuli, tako? I to smo spomenuli. Došlo je u hadisu kod Ebu Davuda, za koga Ibn Sekin ima Ibn Molekin, kažu da je vjerodostojan. Od Enesa Ibn Malika da je rekao, kada bi poslanik sa osvrame klanjao namaze na putu, počeo bi namaz okrenut, misli se na sunnete, na file. Ne na sunnete, izvinite, na file. Razlika je, da se sunneti ne klanjaju na putu. Nego na file, klanja duha namaz, klanja istiharu namaz, sunenu vodu, klanja noći namaz, jel u redu? To se klanja na putu. A sunneti se ne klanja, koji se tiču propisanih šta? Namaza. Kaže, kada bi poslanik, sa osvrame, klanjao na file na putu, počeo bi svoj namaz okrenut prema kibli i onda bi klanjao kako god da se okrene jahalica. Ne bi pratio više šta? Pravac kibli. Tako je došlo, znači, u rivajetu koga bilježi imame Abu Davud u svome sunenu. Na osnovu ovoga rivajeta kažu hanbelijski i šafijski učenjaci da čovjek koji klanja sunnete da je dužan
početi namaz prema šta? Kibli. Pa onda kako god se jahalica kretala, ne mora prati pravac kibli. Ali mora kod Allahu Ekber, kod početnog tekbira, mora biti okrenut šta u pravcu. Ili da kažemo prema strani kibli. Za razliku od Hanefija i, Malikija koji kažu to nije dužnost. Ako uradi, hajde bereket, ako ne uradi ništa, nije obaveza. Nije obaveza, znači da tako postupi. Pa je, znači, razilaženje po pitanju čega. Jer u većini rivajeta nije spomenuto da je poslanik sa počinjao tako namaz. Ali dok je došao jedan rivajet, nema sumnje da je to preče i bolje, ali da li je obavezno, to se vraća na jedno posebno pitanje koje se tiče usulu fika. Ko će nam spomenuti na šta se to vraća? To smo više puta ovdje spomenuli. Ne znam li da znate, vi se stidite, ili tako? Vraća se na pitanje da li postupci poslanika sallallahu alejhi ve selleme ukazuju da je nešto obavezno ili da je to samo pohvala. Poslanik sallallahu kada nešto naredi, kod većine učenjaka to je vađivo. Osim ako ima nešto što će tu naredbu spustiti na niži stepen. Ali dobro, poslanik sallallahu nešto uradio. Sam i taj postupak. Je li ukazuje da je nešto je li ukazuje da je to vađivo? Sami postupak poslanika sa osreme. Da li ukazuje da je to vađivo? Imam kod kuće doktorsku disertaciju u dva dijela u ovom pitanju. Dva tome. Da, postupci poslanika sa osreme. Samo to. Da što ukazuju, šta se iz njih zaključuje, šta se... To je bio, ako nije bio Sulejmane Leškan. On, doktor, brat, doktor Omela Leškana, njegov brat, je uradio doktorsku disertaciju na tu temu. Poslanik, ali sam kada nešto uradi, ispravno je da to ne ukazuje na obavezu. Sami postupak ne ukazuje da je nešto šta? Obavezno. Osim ako taj postupak bude pojašnjenje prethodne usmene naredbe. Došla naredba od poslanika u vezi s nečim i mi ne znamo kako to realizirati. Pa onda postupak poslanika, sam sam to pojasnio. E, taj postupak je šta? Šta je? Vađi. Zato što bez njega ne možemo znati. U protivnom postupak kao postupak ne ukazuje da je nešto šta? Da je nešto vađi. Ukazuje da je sunnet. Tako da mišljenje šafijskih, hanbelijskih pravnika da se mora okrenuti u pravcu kible, znaš što imamo drugi rivajet, kada smo vidjeli da je poslanik klanjao i da se nije okretao. Da nije spomenuo da se uopće okretao. Ja, a to je jako bitan moment. Jako bitan detalj kada ravija prenosi da prenese ti si meni prenio da klanjam na jahalici. Ali si mi izustio jedan detalj koji je ništa manje bitan od samog namaza na jahalici. To je šta? Da se moramo na početku namaza usmjeriti u pravcu čega? Kible. Tako da bi to bilo preče i bolje. Da tako? Međutim, da je obavezno, to bi bilo, to je upitno. To je upitno. Pa je namaz na jahalici dozvoljen bez razilaženja među učenjacima, kako kaže imam Nevevi u svome djelu Medžmuu. Namaz je, kaže, dozvoljen bez razilaženja, ali se učenjaci razilaze samo da li treba taj namaz da se počne u pravcu kible, ili može se početi mimo pravca kibla. Ti iskrenuo, sada prema zenici. I bit ćeš leđima otprilike u pravcu kibla ili tu negdje, ili tako? Otprilike. Da li možeš tako klanjati? Sodno ovo razilaženje koga smo spomenuli. Iako ovaj čovjek treba dobro paziti, ako klanja, a on vozi. Vozač, tako. To je jako opasno. Još ako ste iskrušenost u namazu, pa ostane duže na sečdi. To je problematično. Pa je bolje čovjeku da to klanja kod kuće. Onaj ko je pored nije problem, ali da vozač klanja, tako.
Ništa to nije manje opasno od pisanja SMS poruke. Može biti opasno. Kobno i za tebe i za druge učesnike saobraćaja. Ti si dužan da u saobraćaju čuvaš i sebe i druge ljude. Ne samo sebe, nego i sebe i druge ljude da čuvaš. Dobro. Ovim ćemo, ovim smo inšallah htjela završili. Ajet. Velillahi mešriku vel magrib. Potom kaže uzvišeni Allah za uđelu. Vokalu tahada Allahu valada. Subhane. Bellahu mafis samavati vol ardu. Kunu lahu kanitu. I govore, Allah je sebi uzeo dijete. Slavljen neka je on. I njegovo je sve što je na nebesima i na zemlji, njemu se sve pokorava. Koliko dugo pričam? 40. Dobro, ovaj ajet je kratak. Ćemo ga završiti. I oni govore. I oni govore. Ko govori? Kako ćemo znati ko govori? Vratimo se na kontekst. Neće biti u Kur'anu čeno i kažu ko kaže. To je spomenuto ko kaže. Vratimo se nazad. Vokaleti lehudu lejsetin nasara lašaj. Vokaleti nasara lejsetin lašaj. Vohum jetlun al kitab. Kedalike kale ledine la. Kedalike kale ledine la ja'lemune mista kaulije. I govore jevreji, kršćani nisu ni na čemu. A kršćani govore, nisu jevreji ni na čemu. I tako su govorili prije njih oni koji ne znaju. A to su ko? Mušici Mekke. Pa imamo ovdje tri vrste. Jer kršćani kažu Isa je sin Boži. Jevreji kažu Uzeir je sin Boži. Mušici Mekke govore šta? Meleki su Allahove kćerke. Pa ja je došao za njih. Učenjaci kažu, jedni kažu odnosi se na kršćane, drugi kažu odnosi se na jevreje, treći kažu odnosi se na mušrike. Ovdje se kaže vokalu i govore. Oni svi to govore. Pa su, da tako, pripisali ovaj, ili govorili o Allahu bez znanja, da su meleki Allahove kćerke. Jevreji su govorili, to se kasnije kod njih pojavilo, da je Isa sin Boži, i da je kršćanin. Jevreji kažu da je Uzeir, sin Boži. Uzeir nije bio poslanik. Došlo u hadisku debu Davuda da je poslanik, osram je rekao, kaže, ne znam da li je Tubea proklet ili nije proklet. I ne znam da li je Uzeir poslanik ili nije poslanik. Kaže poslanik, ne znam. Za njih dvojicu ne znam. Pa je došao drugi hadis koji ima dobar lanac prenosilaca, kako kaže Imam el-Busiri, da je poslanik, sa osam, rekao, nemojte vrijeđati Tubea, kaže, on je primio islam. Pa je Tubea izuzet sad iz ovog prvog hadisa. Ostao nam je neriješen ko? Uzeir. Uzeir nam je ostao nerješen. Kaže je poslanik, ne znam da li je poslanik. Mi da bismo kazali da je neko poslanik, moramo zato imati šta? Dokaz. Poslanstvo treba dokaz. A to što je poslanik rekao, postoji mogućnost. Jer ima dosta poslanika, o kojoj nam uzvišenje Allah nije govorio. O minhum men lem nasus malej. I od njih ima dosta kojima ti ništa nismo pričali. Ne zna ni poslanik, on ima ništa, naš vjerovjesnik, on se ne zna, on ima ništa. Može biti da je Uzeir jedan od njih, ali mi za to nemamo dokaza. Pa ne možemo kazati da je Uzeir bio poslanik. Jer za to nema argumenta.
I to je odobro mišljenje Ibn Kesir u svojoj povijesti, u svojoj djelu Bidaje u Nihaje. Pa Uzeir znači nije šta? Nije poslanik. Uzeir nije poslanik. Greki učinjaci kažu da je Uzeir, da je to čovjek koji je spomenut sura Al-Bekare. Kao kelledi merra ala karijetin. وهي قاوية على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله ميتها ثم بعث قال كم لبست قال لبست يوما وبعد يوم إدو كريا آية kao onaj koji je prošao pored jednog opustošnog sela, no tako, pa se zapitao ko će ovo živjeti, pa ga uzvišenjala u smrti od stotinu godina, pa on mislio da je ostao dan ili dio dana. Kažu, to je bio Uzeir. Međutim, da li ima za to dokaz? Ne znam. Mislim, sunneta poslanika sam se. A kao tefsir, jel, to je, to se, jel, spominje. Subhane, bellehu mafi samavati on odgo. Slavljen neka je Allah. Njemu pripada ono što je nebesima, ono što je na zemlji. Kaže poslanik u hadisu koga bilježi imam Buhari u svome sahihu, kaže a ugoni me, da je uzvišen je Allah rekao u hadis kudsi, kaže ugoni me u laž moj rob, a nema pravo na to. I kaže vrijeđa me moj rob, a nema pravo na to. Kaže njegovo utjerivanje mene u laž jeste to što kaže da neću proživjeti čovjeka nakon smrti. A njegovo vrijeđanje mene jeste to što kaže da imam dijete, kaže, a slabljen neka sam ja, kako da imam dijete, a nemam drugo. Subhane. Ovdje je riječ subhane, znači slabljenje uzvišenog Allaha u smislu negiranja od njega svega što mu ne priliči. Znači čistota uzvišenog Allaha od bilo kakve krnjavosti. To je znači, pa riječ subhanallah nije tek tako riječ subhanallah. To je, znači, ti si negirao sve ono što ljudi pripisuju Allahu što ne doliči. A potvrdio si mu sve što doliči. Riječ je subhanallah. I zato se, tako, subhanallahu bihamdihi, to je drugi zikrovi koji je izošlo u tom, velike nagrade za to. Zbog značenja koje nose te riječi. Ena je hunu lehu voledu, moram te kunahu sahibe. Kako da ima dijete, a nema druge. Možda ćemo ovdje jedan detalj ostaviti, možda koji je bitan za naredno predavanje. Ovdje je spomenuta druga. Kako da ima dijete, a nema druge. Zauđe, imra, sahibe. Ista značenja. I došla sva u Kur'anu. Pa može ovako uzmano vremena, možda ne zaborimo naredni put o tome nešto progovorimo. Njemu pripada sve što je na nebesima i sve što je na zemlji. Sve je to njegovo vlasništvo. I on je stvoritelj, znači tebarak je dala svega toga. Pa ne može, znači, imati, jer žena treba biti od iste vrste. I dijete bio od iste vrste. Pa bi onda, znači, i žena imala pri sebi božanski svojstava i dijete. A to je nemoguće. A to je nemoguće. A وَقَالُوا تَحَدَ اللَّهُ وَلَدَ لَكَ جِئْتُمْ شِيْنْ إِدَّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِذُ الْجِبَالُ هَدًّا أَنْ دَعُوا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا وَمَا يَنْبَغِي لِلرَّحْمَنِ يَتَّخِذَ وَلَدًا. Uzvišen je Allah u suri, Merjem je iz korijena srušio ovo ubjeđenje. Kaže i govore, Allah je sebi uzeo dijete. Kaže, nešto krupno govorite, samo što se nebesa nisu raspala od toga i zemlja provalila i brda zdrobila. Da se bude uništeno zbog tih riječi koje ljudi govore, da je uzvišen je Allah sebi uzeo šta? Jer to je direktno, znači, put u širk.
da postoji još ovaj, da ima stvoritelj, da ima dijete koje ima, znači, svojstva stvoritelja. Pa je, ovdje se kaže, oni su kazali, otahad Allahu valada. Allah je sebi uzeo dijete. Jel se dijete uzima? Kaže se, otahada bejten, uzeo je sebi kuću. Otahada arda, uzeo je sebi zemlju. Priuštio je sebi. To se ne kaže za dijete. Dijete dolazi kao produkt potrebe. Je li dijete potpunost ili krnjavost? Kod čovjeka dijete upotpunjava, a kod gospodara je to krnjavost. Jer je dijete potreba. To je potreba čovjeka za dijete. Koliko žena ima koje Allah nije obskrbio muškaraca, kaže, kad će svoje dijete povesti za ruku? To je njemu jedina mašta u životu. I na kraju usvoji dijete. Jer je to potreba čovjeka. I dolazi kao produkt potrebe za šehvetama i prohtjevima. Jer da je uzvišen, Allah nije stvorio čovjeku, ne bi se, znači ne bi se nastavila ljudska vrsta. A kod gospodara je sve to manjkavost. Pa sama njihova riječ koju su upotrijebili ovdje, ne može se koristiti tako. Jer to tako, znači, jer to nije vezano, znači, za živa bića na takav način. Mislimo konkretno za djecu, jer to što je u hadisu Ibn Omara, kod muslima u sajdu, meni tehade kelben, gajde kelbe sajdin, ko sebi priušti, uzme psa, mimo psa, za lov. Toliko i toliko mu biva umanjeno svaki dan šta. A to se ne može kazati i tehade volede. Tako se ne može kazati. Pa su oni, u osnovi ta riječ koja je upotrebljena ukazuje da je njihova tvrdnja šta? Pogrešna. Njihova tvrdnja pogrešna. Drugo, kunu lehu kanitun. I sve je njemu pokorno. Sve mu je pokorno, milom ili silom. Čovjek koji ne vjeruje gospodara, on ne može izaći van okvira pravilnika koga uzvišeni Allah postavio na zemlji. Moraš jesti, moraš piti, moraš disati. Hajde, nemoj disati. Nemaš te opcije. Tvoj hlad seždu čini Allahu. Hajde, digni svoj hlad sa zemlje da ne padne Allahu na seždu. I samo u svemu tome neće da mu bude pokoran kad su u pitanju, jel tako, ibadeti. I obožavanje stvoritelja tebareke ve teala. Bedio se malo te ulord, on je stvorio nebesa i zemlju. Bedije je stvaranje nečega na način kako to nije prije bilo poznato. Pa je ovdje na četiri načina uzvišeni Allah odgovorio njima i njihovoj tvrdnji. Njihova tvrdnja ne ispravlja. Da je njihova tvrdnja što? Ne ispravlja. Uzvišeni Allah stvara kako hoće. Adema i Havu stvorio na isti način. Adem nema roditelja nikako. I Sali sam stvorio tako, od majke bez oca. Stvara kako želi Tebarake ve Teala i ovaj, to je njegova moć. I zato došlo od Isu ibn Mesuda kod Buharije i kod Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, najveći grijeh kod Allaha je da pripišeš Allahu druga, on te je stvorio. Potom da ubiješ svoje dijete iz straha da će jesti s tobom. I treći je da učiniš nemoral sa ženom komši. Kullu lahu qanitun. I sve se to njemu pokorava. Kunut u arapskom jeziku je u stvari dugostojanje. I zato se kaže afdalu salati tulu kunut. Najbolji namaz je onaj kome ima dugi kunut, dugostojanje. Jer učenjaci se razilaze, jer bolji namaz, jer bolje klanjati više rekiata, pa da imaš više seđdi, jer je čovjek Allahu najbliži na seđdi.
Ili je bolje klanjati dva ili četiri rekiata, a da dugo stojiš i da učiš. I to je poznato razdruženje među učenjacima. Oni koji kažu da je bolje da stojiš dugo u namazu i da više učiš Kur'an, oni koriste ovaj hadis koji kod Muslima u Sahihu. Najbolji namaz je namaz u kome se šta dugo? Dugo stoji. Za razliku od onih koji tako koriste hadise vezane za seždu. Ovaj. I ajete koji govore o seždi i tako dalje. Oni kažu bolje je, ili bolje je namaz u kome ima više seđdi, više rekiata. Naravno, ne znači ovaj pretjerano brzo klanjanje, pa da čovjek ili ima samo što... Ne, nego, znači da to bude namaz koji je upotpunio minimum ispravnog namaza, ali da ima prisjedišta više seđdi, a drugi ima više, znači, odnosno duže vremena se provodi na kijam. Allahu Allah.